Šahovsko društvo Tešanj organizovalo je četvrti međunarodni turnir u šahu Tešanj Open 2024, koji je bio i memorijalnog karaktera, budući da je bio posvećen legendama tešanjskog šaha, rahmetli Halidu Hafizoviću i Jasminu Smajlbegoviću Sisiju. Turnir je održan u Jalahu, igrao se po švicarskom sistemu od 7 kola, a učestvovao ukupno 71 šahist. Da se sjetimo tih entuzijasta, tih dobrih duša koji su davali sve za šah, niste nisu tražili, a sve su davali. Halid Hafizović je bio entuzijasta i on je igrao šah zbog njegove vještine, vrline, zbog ljepote igre šaha. Jasmin Smajlbegović je učio od Halida Hafizovića, uzimao od njega knjige, pitao ga, ispitivao i napredovao. Tako da je i on bio jedan i entuzijasta i dobra duša. Dugogodišnji šahista, u jednom periodu i predsjednik Šahovskog društva Tešanj, te jedan od najpoznatijih tešanjskih hroničara u posljednje dvije decenije, Husein Galijašević, je u superlativu govorio o tešanjskom šahovskom dvojcu Hafizović i Smajlbegović. Halid Hafizović rođen je 1.1.1932. godine i u svojoj karijeri osvojio je 27 prvenstava općine Tešanj. Prije 12 godina napustio nas je u 80. godini života. To su dva igrača koji pripadaju dvima generacijama. Halid Hafizović je naravno starija, a Jasmin je mlađa. Ali sam imao priliku dobro da znam ovo dvojicu i pratio sam njihov šah. Pa prvo nešto o Halidu. Halid je bio nevjerovatan šahista. To je bio izuzetan talent, ali je uvijek imao neku kockarsku dušu. Postoji jedna priča, zanimljiva, za njega to mi je pričao brat Alija Rahmetli. Bili su neko polufinale ovako kupa ili četvrtfinale ili polufinale, tačno ne znam, u Šamcu. I on ima topa i dva pješaka protiv topa i neće da uzme remi koji njima daje šansu. I na kraju izgubi partiju. Znači, to je nekakva njegova karakteristika. Inače, bio vrhunski igrač, sigurno najbolji tešanjski igrač koji je dugo igrao. Tu je Haso, a Smajlbegović koji je kasnije otišao u Sarajevo i on je tekao kasnije titulu majstorskog kandidata. A on je bio prva ploča. A pored tog aktivnog klubskog, on je volio poigrati šah i u kafani. Pa moram ispričati još jedan detalj koji je zanimljiv. Muhidin Alčajić je volio isto šah, ali bio je puno lošiji od Halda. I sad izlazi Muhidin iz kafane i kako je pobjedio sam ga. Ja samo Haldo, šta je, jes kao 14-1 za mene. Jasmin Smajlbegović Sisi, rođen je 27. decembra 1958. godine u Tešnju, volio isticati da je njegov šahovski učitelj Halid Hafizović. Tadašnjem šahovskom klubu Edhema Janović Tešan priključio se sa 16 godina. 17.1.2014. godine napustio je ovaj svijet nakon duge i teške bolesti u 56. godini života. Na memorijalu u Jalahu prvi potez povukao je njegov sin Besim Smajlbegović. Jasmin je bio sigurno među tom mlađom generacijom, po meni možda jedan od najboljih igrača, i on je obilježio svoje vrijeme. Bio aktivan, uvijek je nastupao. Neki igrači su dolazili, ovi dobri, pa ne dođu. Bio sam jedno vrijeme predsjednik kluba, pa to znam. Međutim, Jasmin je bio vrlo odgovoran, on je uvijek dolazio, borio se, volio je šah. Ulogu sudije odradio je Mirza Miralem, sudac sa međunarodnim iskustvom. Pohvalio organizaciju turnira kao i Najdan Stačević, član šahovskog kluba Krivaja iz Zavidovića. Švicarski sistem, to je sistem u stvari koji je malo pravedniji od kup sistema gdje se favoriti kad se susretnu između sebe mogu opet doći isto kao u veslanju, represaž ili kao u judovu recimo, tako neki represaž, tako da može se izgubiti jedna partija, na kraju biti prvi. Što se tiče šahista iz Tešnja, ja se uvijek sa nekom tugom osvrćem, dakle, mnogo tešanjskih šahista kojih se ja sjećam, dakle, u posebno sjećanje napomenuti dvojac se prerano otišlo sa ovog svijeta, dakle, zaista mi je žao, sjećam se njih mnogih i naročito u tim nekim mojim početnim godinama igranja šaha vrlo česti su bili turniri u Tešnju i često smo dolazili i družili smo se, dakle, pa na neki način imali smo i taj neki sportski rivalitet koji je bio posebno prisutan. Uslovi idealni za igru, odziv prilično dobar za ova vremena, tako da je 71 učesnik, rijetko koji turnir se u Bosni i Hercegovini može pohvaliti, jednodnevni naravno, ovakvim odzivom. Šahovsko društvo Tešanj, koje je osnovano 1950. godine, u tekućoj godini najviše pažnje posvećuje mladim šahiskinjama i šahistima. Oni su mu se odužili na najbolji mogući način, povećanim fondom medalja koje krase prostorije jedinog šahovskog kluba u Tešnju.
Ima i tekako ima mladi. Mi smo sad jako puno radimo na pionirima, kadetima i juniorima i tu velike uspjehe postižemo. Na kantonalnom prvenstvu smo imali 3 zlatne, 3 srebrne, 3 bronzane. Na federalnom smo imali 2 srebrne, 3 bronzane, 3 srebrne i 3 bronzane. A na državnom smo išli sa 8 predstavnika. I tu smo imali našu predstavnicu Aminu Alilović u 8 koja je otišla na evropsko prvenstvo u Prag. Bila je 10 dana krajem augusta u Pragu. Tako da smo uspjeli nekoga postati na evropsko prvenstvo, to je jedan veliki uspjeh. Novčani fond turnira bio je 1850 konvertibilnih maraka, a pokrovitelji su premijer Zeničko-Dobojskog kantona i načelnik općine Tešan. Pobjednik turnira je Amir Hadžović, FIDE majstor koji je osvojio novčanu nagradu i iznos od 500 konvertibilnih maraka. Drugo mjesto i nagrada od 300 konvertibilnih maraka pripali su Senadu Kamberoviću, dok je treću poziciju i novčanu nagradu od 200 konvertibilnih maraka osvojio Emanuel Lazić. I Kamberović i Lazić su FIDE majstori. Najbolje plasirani kadeti u ženskoj i muškoj konkurenciji su Anastazija Đurić i Đorđe Lukić. Najbolji plasirani senior rejtinga od 1600 do 1800 FIDE bodova je Emil Ibrahimović, dok je najbolje plasirani senior rejtinga od 1801 do 2000 bodova Samir Hatibović. Najbolje plasirani igrač šahovskog društva Tešanje je Elmedin Huremović. Svi oni su dobili novčane nagrade u iznosu od 50 konvertibilnih maraka.